Trebalo bi nam zaista nekoliko dana da pobrojimo sva dobra i humana djela ovog čovjeka. On je jednostavno sinonim za humanost, pravdu i poštenje. Čovjek koji iz vlastitog budžeta podijelio više novca raznim udruženjima, klubovima i zajednicama nego svi političari u bivšem savezu gradskog vijeća zajedno. Često voli za sebe reći da je to tek dio njegove životne misije. U svojim izjavama je blag i umjeren, a u svojim idejama istrajan i nepokolebljiv. Čovjek čiji su ekonomski principi modeli razvoja biznis plana, priče za školske udžbenike. Vlasnik mesne industrije i sa preko 160 zaposlenih radnika, idejni tvorac Tuzlanske alternative, njen osnivač i predsjednik, zasluženo na rednom broju 1, gospodin Mensur Alić. Molimo našeg predsjednika da nam se obrati. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni sugrađani, hvala vam što ste večeras u ovolikom broju. Ovo je znak da ćemo pobijediti. Šta dalje? Nema šta dalje, idemo dalje, ni lijevo ni desno, nego pravo. Dignute glave i svjetla obraza. Nikad ni pred kim nismo barali ni pogled ni oči. Sretno da pobjedimo. Zašto smo ostavili posljednji skup u Gornjoj Tuzli? Zato što je ovo jedna od najvećih baza Tuzlanske alternative. Ovdje smo započeli i ovdje završavamo. Ovdje smo na prošlim izborima dobili 820 glasova. To je nezapamćeno, nikad to ni jedna stranka nije dobila. I ovdje su postavljeni temelji. I da nije bilo ovih glasova, mislim da ne bi prešli prag i da ne bi ušli u vijeće. Zbog toga vam hvala što ste nam dali podršku kada je bilo najteže prije 4 godine. Sada smo daleko jači nego što smo bili prije 4 godine. Zašto u Mempromu? Pa zato što je ovo moje. Nećemo na tuđem gradu ništa. Ovo su djela. Ovdje je bila livada prije 18 godina. Znaju to dobro Gornjotuzlaci moji. Livada je bila, potok je tekao oko sredinu. Pogledajte sad ovaj kompleks. Među 100 najvećih kompanija u Bosni i Hercegovini. Upornost, poštenje, rad donosi rezultate. Zašto promijeniti ovu vlast postojeću? Evo, reću vam par rečenica. Bio sam u vlasti zajedno sa drugima strankama. I kada sam postavio pitanje i tražio informaciju prije godinu dana, šta je sa poslovnom zonom Kreka Sjever koja je trebala 16 fabrika da napravi? Bio sam u tom timu, kad sam to pitanje postavio, nismo više nikad pozvali. Tražio sam upornu informaciju godinu dana da dostavi. Zbog čega? Nisu htjeli dostaviti, ali saznao sam. Pa nisu riješili imovinsko-pravne odnose. Izgleda su tu zonu radili, a milion maraka je uloženo u nju. Trebalo je 1000 radnika da se zaposle. Nisu, zato što su to vjerovatno, ili će pokušati vjerovatno, da to nekim svojim rođacima, tajkunima, daju to zemljište u bescijenje, a da bi imali oni svoj profit. Neće moći. Neće, mi ćemo to nastaviti.
Mi ćemo to završiti. Drugo pitanje kada sam mi postavio i kada sam tražio informaciju gdje je 26 miliona kredita koji ste se hvalili za vodu, 14 miliona nepovratnih sredstava od USAID-a i još nekih nevladnih organizacija svjetskih koji su dali novac. 14 miliona bespovratnih sredstava, a 12 miliona kredita. Ja sam glasao za taj kredit i ovdje prisutni vjesnici, ali su nas prevarili žestoko. Rekli su da je uslov da bi taj kredit dobili bespovratna sredstva da povećamo 10% cijenu vode, da bi se moglo vraćati tih 12 miliona kredita. A da će sva sredstva uložiti da svaka mjesna zajednica dobije kvalitetnu vodu. Nema ni kredita, nema ni para, nema ni projekata, nema ništa. I zbog toga sam izašao iz te vlasti. Zbog tih para. Morat će položiti račun gdje je novac. 3 godine pune građani plaćaju 10% skuplje vodu. Gdje je tih 10%, pitam ih. To sam i pitao. A Boga mi će posle izbora morati položiti račun. Gdje su sredstva? To su sredstva građana. Svih građana Tuzle. A svakih 7 dana po jedna cijev pukne prema Gornjoj Tuzli i svakih 7 dana, jedan dan bar nema vode u Gornjoj Tuzli. Cijelo star 30 godina. Umjesto da svaki mjesec izrade 100 metara samo promijeni cijevi, sad bi je godine bi završili. On neće. Ali morat će. Morat će sigurno. Sigurno će morati. I treće, kada sam im postavio, znate kad postavite oko para, onda je to teško. Kad im postavite pitanje gdje je zadnji 5,5 miliona kredita koje smo digli da bi uradili 13 projekata. Nisu odgovorili. Ne javljaju se više na telefon. Ili su im baterije surile, nemaju para možda. Možda im fali, aj poslat ćemo im onim porukom, opet para. Pa zašto? Pa zato što je projekat u Gornjoj Tuzli za obilaznica koju mi zovemo Žabljak i u tih 13 projekata upravo i taj projekat koji je predviđen 400.000 km-ova. Trebali su početi, a nisu. Morat će položiti račun gdje je 400.000 maraka, da li je to možda onaj most dole koji su napravili. Ali morat će ta sredstva vratiti građanima Gornje Tuzle, jer je to njihovo. I taj projekat mi ćemo završiti sigurno. Kad smo vidjeli da nema od toga ništa, onda smo preko vlade Tuzlanskog kantona uspjeli da dobijemo projekat, jedan ključan i važan za razvoj ovog kraja. A evo vidjeli ste kad ste dolazili da se radi već uveliko priprema. To je 2,5 km od Simen Hana do Gornje Tuzle ide novi asfalt 6 centi, habajući takozvani, koji će trajati narednih 20 godina. To smo uspjeli. I evo za 10 dana bit će asfaltirano. Bit će jedan najbolji prilaz jednoj mjesnoj zajednici. To smo započeli ja i Ekrem zajedno prije 7 godina. Uradili smo jedan sloj, evo uspjeli smo i drugi da uradimo. A znate što oni kažu? Kažu, mi ne damo Tuzli. Ne znam kome to, ko im to hoće da uzme Tuzli. Zar vi niste Tuzlaci? Kaže, otimaju nam, hoće da nam otmu Tuzlu. Pa ko to otima Tuzli? Pa mi hoćemo da skinemo samo jedno umlje. Da se transparentno troši novac. Da svaki građan ima uvida u projekte koji se radi. To tražimo. Ne tražimo ništa od njih da iz svog džepa daju, nego samo novac koji je vaš i naš. Jer stalno to izdvajate iz svojih plaća određeni porez. Još sam nešto
danas zapamtio na njihovom skupu, pošto su, nisam zapamtio, napisao sam. Kaže, Tuzla nije na prodaju. To su sinovi žestoko izjavljivali. Pa kome je to oni Tuzlu prodaju? Ko to hoće da kupi Tuzlu? Ko to hoće da kupi Tuzlu? Pa ja ne mogu da shvatim dokle idu da bi dobili glasove sama. Ma prošla su njihova vremena. Ja kažem, iza sebe treba napraviti djela. Meni u životu ništa više ne treba. Ja sam sve sagradio što sam mogao sagraditi. Ovo što mi je ostalo života, želim da se posvetim u izgradnji grada, u izgradnji poslovnih zona. Ja ću vam reći samo, neki političari su počeli ovo koristiti, evo gledam mjesec dana, nikad to nisam od njih čuo. Industrijske poslovne zone, ja mislim da oni uopšte ne znaju šta je to. Pa evo, ovo je poslovna industrijska zona gore do Majevčanke. To je industrijska poslovna zona. Takve želimo dvije da otvorimo i sa lijeve i sa desne strane ulaz u Gornju Tuzlu. To hoćemo da radimo. To je naš put. To je naš cilj. Imamo u Barama 110 duluma zemlje ili 11 hektara, a narod naš bolje zna šta je dulum. Pa ja to tako kažem. Možemo izgraditi najmanje 20 fabrika. Opštinsko zemljište, voda ima, struju treba dovesti i samo investitore naći. Hoće investitori graditi i domaći i strani, ali pod uslovom kad dođu da ne čekaju 6 mjeseci da dobiju zemljište. Primjer, najbolji je ovaj ovdje gdje ste sad. Trebalo mi je punih 6 mjeseci da otkupim zemljište od samog zahtjeva. Ali nisam htio namjerno kao vijećnik da tražim nešto da mi preko reda uradi. Čekao sam da vidim dokle će to trajati. Punih 6 mjeseci je trebalo. Ne može se tako investirati, neće tu ljudi ulagati tako. Morate završiti ljudima za 10 dana da bi gradili. Jedino na taj način možemo graditi i otvarati nova radna mjesta. Ne mogu pričati oni o radnim mjestima u izbornoj kampanji koji ni sebe sami nisu zaposlili, a kamo neko drugo. Napravite djela, pa onda izdajte pred narod. Ja vam obećavam da ćemo posle 2. oktobra biti jedan od važnih političkih faktora koji će utjecati na formiranje vlasti u gradu Tuzli. Ali nećemo nasjesti na ove priče koje se pokušavaju plasirati u javnosti i na raznim portalima da će Tuzlom vladat Banovići, Kalesija i druge opštine. Tuzlom će vladati oni koji građani daju povjerenje. Oni će vladati Tuzlom, ali ne na ovaj način, nego na sasvim drugi način. Pošteno, korektno, do kraja. Bez toga nema nam izlaza. Zato nam treba pomoć. A pomoć ste vi. Mi ne možemo ništa bez vas uraditi. Ako ne dobijemo glasove, uzalud je sve. Posle 2. oktobra ovo je jedna nova politička stranka koja će na prostorima Bosne i Hercegovine zabilježiti u budućnosti velike rezultate. Ja gdje god sam postavio temelje, izrastu veliki objekti zgrade. Tako će i ova stranka izrasti. Hvala vam što ste prisutni večeras ovdje bili. Izađite na izbore 2. oktobra. Svaki glas nam je potreban. Svaki glas. Da bismo promijenili, a možemo promijeniti mnogo što šta. Vjerujte mi, ispred vas je čovjek koji 18 godina radi ovaj posao. Da su bilo šta mogli naći o meni, oni bi iščupali ovih mjesec dana. Nisu ništa našli jer nemam oraha u džepu. To je najvažnije.
nemam ništa. Ništa nisam uradio ni protiv države, ni protiv utaja poreza, ni bilo šta. Moja prednost je samo bila u jednom, da pomažem drugima. A daću vam najbolji primjer kako se to radi. Projing firma, evo je ovdje, preko puta, bila je ugašena. Naš čovjek. Dao sam mu priliku od 1.000.000 maraka da uradi ovaj objekat, kad je bilo mu najteže, kad se ugasilo. Danas ta firma zapošljava 30 radnika, to je moj uspjeh. To je komšijski odnos. Gradi se i dio Majevčanke pivare, jedan koji će dio proizvodnja se predstavlja ovdje u Gornju Tuzlu. I tu će biti novi radni mjesta, evo već se gradi. Majevčanka je u pregovorima, ostatak Majevčanke, u pregovorima. Vidjet ćemo ko će je kupiti. Ali kogod je kupi, vjerujte da će biti najmanje 100 zaposlenih. Računajte na to. To je budućnost. Tako se može samo raditi. Stvarati nove vrijednosti, zapošljavati, ali ne samo institucije državne. Neka svako pokuša i vidi i neka ode u privatne i vidi kako je to teško raditi. Ali pošteno. Pošto litar vode je dobro šajno. Imam još jednu samo da pozdravim moje Sarajlije, Labudovi koji su došli iz Sarajeva da me podrže. Molim jedan aplauz za njih. Hvala im puno što su ovdje prisutni. Došli su iz Sarajeva da mi daju podršku, vjerujte. Znali su cijeniti ono što sam im pomogao u posljednjim godinama. I to je moja veličina. Ali njihova veličina da su došli iz Sarajeva samo ovdje da bi mi dali podršku. Hvala vam, zdravi, živi, bili, svako vam dobro želim. Izađite na izbore i glasajte za Tuzlansku alternativu.